Dobro večer, pratite Dnevnik OSM televizije na početku pregled vijesti koje su obilježile dan. Propao i drugi Dodikov pokušaj dogovora sa Nešićem. DNS ostaje pri odluci o napuštanju koalicije sa SNSD-om. U Republici Srpskoj 387 novozaraženih virusom korona, preminula 3 pacijenta. U istočnom Sarajevu 61 novozaražena osoba, od kojih je 48 sa Pala. Jugović zbog predizborne kampanje zanemario zdravlje građana, upozorili iz SDS-a. Krizni štab Srbije nije uveo mjeru obaveznog PCR testiranja prilikom ulaska u Srbiju. Sutra pretežno sunčano. Danas je propao i drugi Dodikov pokušaj dogovora sa Nešićem. Lideri SNSD-a i DNS-a Milorad Dodik i Nenad Nešić održali su danas u Banja Luci sastanak koji je inicirao Dodik, ali na sastanku nije došlo do pomirenja, niti do promjene odluke DNS-a da istupi iz vladajuće koalicije na svim nivoima, prenose mediji. DNS je nedavno donio odluku da raskine koaliciju sa SNSD-om, a najveći broj opštinskih i gradskih odbora DNS-a stao je uz odluku predsjedništva te stranke. Nakon raskida koalicije, SNSD je počeo i smjene kadrova DNS-a sa rukovodećih funkcija. Vlada Republike Srpske smijenila je danas vršioce dužnosti direktora sekretarijata za raseljena lica i migracije Republike Srpske Marka Ačića iz DNS-a, saznaje Srpska info. Umjesto Ačića na to mjesto imenovan je njegov partijski kolega Ljubo Ninković, koji je inače sekretar gradskog odbora DNS-a Banja Luka. Ačić je kažnjen zato što je predsjednik regionalnog odbora DNS-a za Federaciju BiH, a delegat u Federalnom domu naroda Nikica Bosnić istupio iz koalicije sa SNSD-om. Prije nekoliko dana na Palama je položen kamen temeljac za zgradu Muzeja odbrambene otadžbinskog rata. Prvobitno muzej je trebao da nosi naziv Muzej Republike Srpske zbog značaja i žrtve koju su Pale i njen narod podnijeli za stvaranje Srpske. Inicijativa za izgradnju Muzeja Republike Srpske u Palama datira još iz 2015. godine, kada je tadašnji načelnik opštine Pale Miodrag Kovačević sa svojim saradnicima i predstavnicima boračke organizacije dogovorio i lokaciju za gradnju muzeja, koji je trebao da svjedoči i o prvim institucijama Republike Srpske koji su osnovane na Palama, ali i o bitnim odlukama koje su u njima donesene. Prije tačno 5 godina tadašnji predstavnici opštine Pale i boračke organizacije dogovorili su da lokacija za izgradnju spomen obilježje Muzeja Republike Srpske bude na parceli u neposrednoj blizini objekta gdje je bila smještena vlada Republike Srpske. Tadašnja inicijativa bila je da se gradi muzej koji će se zvati Muzej Republike Srpske, a ne samo Muzej odbrambeno-otadžbinskog rata. Inicijativa da se na području opštine Pale izgradi spomen obilježje Muzej Republike Srpske aktualizovana je na obilježavanju tada 25 godina od osnivanja Narodne skupštine Republike Srpske na Palama. Nismo imali sastanak na godišnicu Narodne skupštine koje je održavala Asocijacija stvaralaca Republike Srpske. To je bio, mislim, 24. oktobar 2015. godine kada smo sa tadašnjim predsjednikom Republike dogovorili da se pravi na Palama muzej Republike Srpske, kao što ste rekli, i spomenik države. Zašto Muzej Republike Srpske? Zato što su na Palama stvorene prve institucije ili sve gotovo institucije Republike Srpske koje su ovdje imale sjedište do 1998. godine dok se nije promijenila vlast i tada dolazi do prelaska institucija sa Pala u Banja Luku. Znači, bio je cilj da na Palama ostane trajno svjedočanstvo da je ovdje stvorena Republika Srpska, kilometar odavde u krugu tadašnje fabrike FAMOS je bila i sjedište prve vlade, a ovdje ispred nas je poslije bilo sjedište prve vlade, bilo je sjedište prvog predsjednika Republike Srpske, na Palama je bilo prvo sjedište i srpskog člana predsjedništva Republike Srpske i to je bio cilj, zato što su Pale podnijele veliku žrtvu. Samo zbog toga su bile pod sankcijama dugo godina koji su skinute 2008. godine. Kovačević tvrdi da su Pale grad heroja i grad žrtva, ali da je narod Pala sve te terete istrpio pa i zaslužio, kako tvrdi, da Pale dobiju Muzej Republike Srpske, koji će dati značaj ne samo odrembeno otadžbinskom ratu, nego i svim ostalim zaslugama i ključnim odlukama koji su se donosile upravo na Palama, a značile su za stvaranje i opstanak Republike Srpske. Na Palama je odbijen Vesovenom plan koji je učvrstio tadašnje političko rukovodstvo da se bori za ovakvu Republiku Srpsku. Tadašnji narodni poslanik gospodin Dodik je bio za Vesovenov plan. Muzej odbrambeno-otadžbinskog rata bi bio kao neki vojni muzej, a želim da podsjetim da je sjedište glavnog štaba Vojske Republike Srpske bilo u Han Pijesku, pa je onda bilo u Bijeljini.
tako da nikada nije bilo na Palama i mislim da ne treba Palama stalno podmetati tu neku ratnu, vojnu priču. Na Palama je bilo civilno rukovodstvo, na Palama je funkcionisalo sve vrijeme civilni život, radile su škole, osnivani su fakulteti i sve je postao kao da je mir. Tako da muzej je trebao da se zove Republike Srpske, mislim da nije trebao da se prihvati da se zove Muzej odbrambeno otadžbinskog rata, jer ovdje nije bilo vojno rukovodstvo, nego civilno i Pale trebaju da posjećaju na civilno rukovodstvo koje je stvorilo Republiku Srpsku i koje je iznijelo sav taj teret do 95. godine. Kovačević podsjeća da je prije 5 godina sa predstavnicima opštine Pale i predstavnicima boračke organizacije predložio vladi Srpske lokaciju za izgradnju Muzeja Republike Srpske. Tada smo donijeli odluku da na ovom mjestu predložimo da se gradi taj muzej i da se odmah vidi kada se ulazi u Pale da je to Muzej Republike Srpske. Ja tačno ne znam ko je preimenovao u Muzej odbrane otadžbinskog rata, ali mislim da je to Palama podmetnuto i da trajno ostane vezanje za Pale, ta neka vojna priča, ta neka ratna priča zbog koje su Pale prvo propatile, a da se civilni muzej ili Muzej Republike Srpske vjerovatno pravi u Banja Luci, gdje apsolutno ni jedna odluka nije donesena kada je u pitanju Republika Srpska i mislim da to nije bilo korektno. Možda je to našim sugrađanima i promaklo, ali to je velika razlika imati vojni muzej i imati civilni muzej, jer ovdje isključivo se veže za civilno rukovodstvo i svo civilno rukovodstvo do 1998. godine bilo na Palama. Kovačević ističe da je spomenik i muzej Republike Srpske trebao da simbolizuje težnju ovog naroda za stvaranjem Republike Srpske, čije su institucije nastale upravo na Palama i gdje su postavljeni temelji države, te na taj način da se ne zaborave svi oni koji su učestvovali u stvaranju onoga najsvetijeg što danas imamo, a to je Republika Srpska. Od nas to očekuju, kaže Kovačević, i oni sarajevski Srbi koji su u martovskim smetovima napustili svoja vjekovna ognjišta, a kosti svojih najmilijih prenijeli na Mali Zejtinlik. Savjet ministara BiH zadužio je danas Ministarstvo civilnih poslova za koordinaciju epidemiološkim mjerama u BiH i jačanje saradnje sa međunarodnim organizacijama kada je riječ o provođenju aktivnosti u vezi sa borbom protiv pandemije virusa korona. Ministarstvo bezbjednosti zaduženo je da pojača aktivnosti koordinacionog tijela BiH za zaštitu i spasavanje i obezbjedi njegovo djelovanje u skladu sa okvirnim zakonom o zaštiti i spasavanju ljudi i materijalnih dobara od prirodnih i drugih nesreća u BiH. Savjet ministara razriješio je na lični zahtjev Kenana Vehabovića sa pozicije direktora Agencije za javne nabavke BiH, a za vršioca dužnosti direktora agencije imenovao je Tarika Jahića do završetka konkursne procedure, saopšteno iz Savjeta ministara. U proteklih 24 časa u Republici Srpskoj zabilježen je novi rekord u broju zaraženih koronavirusom. Od 963 testirana uzorka, zaraza je potvrđena kod 387 osoba, a od posljedica zaraze preminula su 3 pacijenta. U istočnom Sarajevu zaraza je potvrđena kod još 61 osobe, od kojih je 48 sa Pala, 10 sa Sokolca, 2 iz istočne Ilidže i 1 osoba iz istočnog Novog Sarajeva. U proteklih 24 časa najviše novozaraženih potvrđeno je u Banja Luci 127, potom na Palama 48, 35 novozaraženih je iz Bijeljine, 21 iz Trebinja, 16 iz Zvornika, 15 iz Teslića, po 12 iz Gradiške i Foče, 11 iz Laktaša, 10 iz Sokoca, po 9 iz Doboja i Srpca, 8 iz Pileće, po 5 iz Kozarske, Dubice, Lopara i Nevesinja, po 4 novozaražena su iz Prijedora i Čelinca, po 3 iz Ribnika, Milića i Novog Grada, po 2 osobe iz istočne Ilidže, Berkovića, Kneževa, Kotor Varoša i Novog Gorašta i po 1 osoba iz Bratunca, Broda, Vlasenice, istočnog Novog Sarajeva, Krupe na Uni, Modriče, Mrkonjić Grada, Petrova, Prnjavora, Rogatice, Ugljevika i Šipova. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šerenić rekao je da se sa povećanjem broja oboljelih povećava i broj pacijenata na bolničkom liječenju. Trenutno je oko 350 pacijenata zbrinuto u bolnicama, a ako se ovako nastavi, imaćemo veoma komplikovanu situaciju, istakao je Šeranić na konferenciji za novinare. Moram reći da se ubrzano penje broj lica koja su na bolničkom tretmanu, gdje govorimo o licima koja su sa srednje teškom kliničkom slikom i svakako onima koji su najugroženiji, koji se nalaze na respiratoru. Što se tiče trenutno, u samim bolnicama imamo oko 350 lica koja su na zbrinjavanju.
i oni procjene koje baziramo na tim podacima, a malo ću i o tome govoriti, ukazuju da ako nastavimo ovim trendom da ćemo imati vrlo komplikovanu situaciju u bolnicama. Iz tog razloga ćemo morati da preduzmemo aktivnosti u skladu sa prethodno razvijenim planovima koji podrazumijevaju iskorištavanje trenutnih kapaciteta bolnica za liječenje COVID pacijenata koje smo imali u prethodnom periodu, koje podrazumijevaju iskorištavanje dodatnih kapaciteta i treću krajnju soluciju oko koje svakako ćemo donositi odluke zajedno sa direktorima koji podrazumijevaju ili preraspodjelu, da tako kažemo, pola bolnice za dio koji se odnosi na zbrinjavanje lica koja imaju potrebu za redovnom zdravstvenom zaštitom, a pola za COVID ili da proglasimo cijelu bolnicu COVID bolnicom. Šeranić je naglasio da osim zbrinjavanja COVID pacijenata, stanovništvo mora biti svjesno da medicinski radnici moraju pružiti zdravstvenu zaštitu i pacijentima koji imaju druge potrebe. Ako se ovako nastavi, to će biti veoma teško, poručio je ministar Šeranić. Nagli skok broja zaraženih bilježi se i u Federaciji BiH. Federalnom zavodu za javno zdravstvo tokom protekla 24 časa prijavljeno je još 606 zaraženih lica, a od posljedica zaraze preminulo je 17 pacijenata. Od ponedjeljka do danas u opštini Pale potvrđeno je 113 slučajeva zaraze virusom korona, a samo danas rekordnih 48 novozaraženih. Podaci su Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. Ovi podaci opštinu Pale stavljaju na vrh liste opština i gradova u Republici Srpskoj po broju zaraženih po glavi stanovnika. Iako je alarm odavno uključen, štab za vanredne situacije i njegov komandant, načelnik opštine Pale Boško Jugović, ne preduzimaju nikakve mjere kako bi situaciju stavili pod kontrolu, ističu u paljanskom SDS-u. Naglašavaju da Jugović zbog permanentne kampanje zapostavio zdravlje stanovništva opštine Pale. U opštini Pale u ponedjeljak je evidentirano 30 zaraženih virusom korona, u utorak 16, u srijedu 19, a danas rekordnih 48. Bilans 113 za samo 4 dana. Predsjednik izvršnog odbora SDS-a Pale Marko Sikima ističe da je komandant opštinskog štaba za vanredne situacije načelnik opštine Pale Boško Jugović zaboravio da se nalazi na poziciji komandanta štaba jer je, kako je istakao Sikima, posvećen predizbornoj kampanji. Bilo bi dobro provjeriti koji je ovo dan posljednjih mjesec dana da opština Pale ima najviše novozaraženih po glavi stanovnika u Republici Srpskoj. Ja ne znam da li je gospodin Boško Jugović zaboravio da se on nalazi na čelu opštinskog štaba za vanredne situacije, ali je očigledno da je potpuno posvećen svojoj političkoj kampanji. To dokazuju i posjete gradilištima i obilazci sa predstavnicima vlade i članom predsjedništva ispred srpskog naroda gospodinom Dodikom, okupljanja stranačka u mnogo većem broju od dozvoljenog i zaista bih volio da znam na koji način planira da riješi ovaj problem sa kojim se očigledno suočavamo. Sikima kaže da su skoro svakodnevne posjete visokih funkcionera SNSD-a opštini Pale, organizovanje političkih skupova i obilazak gradilišta koja su se u Palama pojavila 16. oktobra, zvaničnog datuma početka predizborne kampanje, dokaz da je Jugović u fokus postavio svoju promociju i zanemario zdravlje građana opštine Pale. Ova investiciona histerija koju svjedočimo, a koja je počela prije nekoliko dana i koja potvrđuje najbolje kako se i koliko radilo u protekle 4 godine, nažalost zahtijeva i neprestano kretanje ljudi koje ugrožava njihovo zdravlje. Pritom nemamo nikakve konkretne mjere opštinskog štaba za vanredne situacije i planove kako zaštititi zdravlje ljudi i onih koji rade na gradilištima, a i onih koji obilaze ta gradilišta u mnogo većem broju od dozvoljenog. Konkretno mislim na političke drugove gospodina Boška Jugovića, pa bih volio da znam ukoliko dođe do posljedica i ukoliko stvorimo situaciju koja će u epidemiološkom smislu biti još gora od sadašnje, da li će gospodin Jugović snositi odgovornost za sve to. Osim velikog broja zaraženih, Sikima kaže da su alarmantni i podaci da su u osnovnoj školi Pale izolovana dva odjeljenja zbog zaraze koja je potvrđena kod dva učenika i dva nastavnika. U SDS-u se pitaju koliko zaraženih treba da bude u opštini Pale da bi se Jugović fokusirao na ovaj problem. Također su upitali da li komunalna policija Pale provodi u praksi mjere koje propisuje opštinski štab za vanredne situacije ili su one samo mrtvo slovo na papiru. Sokolački vrtić od sutra će obustaviti rad na 15 dana nakon što je zaraza virusom korona potvrđena kod 6 djece i 3 zaposlenih u vrtiću, saopštena iz štaba za vanredne situacije opštine Sokolac.
Djeca koja su inficirana, kao i djeca koja su bila u direktnom kontaktu i radnici vrtića koji su pozitivni na virus, ostaju u izolaciji 14 dana. Direktor Sokolačkog doma zdravlja Adriana Stanar rekla je da mališani pozitivni na virus korona nemaju težu kliničku sliku. Nakon zatvaranja u objektu vrtića na Sokolcu bit će izvršena potpuna dezinfekcija i provedene sve higijensko-epidemiološke mjere. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović sinoć je zbog bolova u plućima primljen na kliniku za infektivne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske. Utvrđena je blaža upala pluća i ostaće pod redovnim zdravstvenim nadzorom u klinici narednih dana. Borenović prima terapiju i osjećao se dobro, saopšteno iz PDP-a. Borenoviću je prije nekoliko dana potvrđena infekcija koronavirusom. Tužilaštvo BiH podiglo je optužnicu protiv direktora obavještajno-bezbjednosne agencije BiH Osmana Mehmedagića i protiv Muhameda Pekića zaposlenog u toj agenciji, potvrđeno iz tužilaštva BiH. Optužnica je podignuta u vezi sa slučajem izuzimanja snimaka sa video nadzora u jednoj poslovnici pošta u sarajevskom naselju Alipačino polje. Sumnja se da je snimak izuzet protivzakonito i da nije služio interesima prikupljanja obavještajnih podataka u vezi sa pretnjama po bezbjednost BiH, kako je navedeno, već da je iskorišten za lične obračune sa političkim neistomišljenicima, pa je objavljen u određenim medijima, iako ima oznaku interno, navedeno je u saopštenju. Tužilaštvo kantona Sarajevo predložilo je Sarajevskom kantonalnom sudu određivanje jednomjesečnog pritvora televizijskom voditelju Almiru Čehajiću, osumnjičenom da je počinio krivična djela zloupotreba položaja i ovlaštenja i za pranje novca. Pritvor predložen zbog opasnosti da bi osumnjičeni boravkom na slobodi mogao uticati na svjedoke, prikriti dokaze i zbog opasnosti od ponavljanja krivičnih djela, saopšteno iz kantonalnog tužilaštva. Davor Gaj, Čehajićev saradnik kojeg su pripadnici Agencije za istragu i zaštitu BiH uhapsili juče na Sarajevskom aerodromu, ispitan je u prostorijama ove agencije i tokom dana biće predat u nadležnost kantonalnog tužilaštva. Krizni štab Srbije nije uveo mjeru PCR testiranja kao obavezu pri ulasku u Srbiju, što je bilo najavljeno kao moguća nova mjera, prenijeli su beogradski mediji. Nisu uvedene ni nove mjere koje će se primjenjivati u Srbiji, izjavio je epidemiolog dr. Srđan Janković, član kriznog štaba. Umjesto toga, kako je objasnio, intenzivno će se raditi na kontroli i kažnjavanju ukoliko se postojeće mjere ne provode. Direktor Kancelarije vlade Srbije za Kosovo i Metohiju Petar Petković poručio je danas da je jasno da bez Beograda i kompromisa nema rješenja kosovskog pitanja. Istakao da je to pokazala i sjednica Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija o stanju na Kosovu i Metohiji. Petković je naglasio da mnogi na Zapadu, kao i Priština, treba da shvati da Srbija neće pristati na poniženja. Jesmo za mir, mir Schengen, ali da neko kaže da nećemo formirati zajednicu srpskih opština, da neće imati izvršna ovlaštenja, na to nećemo pristati, istakao je Petković. Iz svijeta, u Južnoj Koreji je proteklih nekoliko dana najmanje 13 osoba preminulo nakon vakcinacije protiv gripa. Ministarstvo zdravlja Južne Koreje saopštilo je da ne planira da suspenduje besplatni program vakcinacije oko 19 miliona ljudi, nakon što su u preliminarnim rezultatima istrage nije pronađena direktna veza između smrtnih slučajeva i vakcina. Medicinsko udruženje Južne Koreje traži od vlade da suspenduje program vakcinacije protiv gripa dok ne osigura bezbjednost vakcina. Iz svijeta još nekoliko vijesti. State Department odobrio je prodaju savremenog naoružanja Tajvanu. Riječ je o 3 sistema senzora, raketa i artiljerije ukupne vrijednosti 1,8 milijardi dolara, saopšteno je iz Pentagona. State Department formalno je obavijestio Kongres da bi Tajvan trebalo da kupi između ostalog 11 najsavremenijih mobilnih raketnih lansera po cijeni od 436 miliona dolara, kao i raketne sisteme vrijednosti oko milijardu dolara. Kineska ambasada u Vašingtonu za sada nije odreagovala, ali je kinesko ministarstvo spoljnih poslova saopštilo da će eventualna prodaja naoružanja Tajvanu imati veliki uticaj na kinesko-američke odnose i da će Peking preduzeti neophodne mjere u skladu sa razvojem situacije.
Gruzijska policija saopštila je da su 43 osobe oslobođene nakon što ih je naoružani napadač držao kao taoce u banci u gradu Zugdidi na zapadu te zemlje. U saopštenju se navodi da su 43 taoca prebačena na bezbjednu lokaciju i da se policijska operacija nastavlja. Naoružani napadač upao je juče u banku i kao taoce je držao radnike i one koji su se zatekli u filijali. Gruzijski mediji javili su da je otmičar bio naoružan bombom i da je tražio 500.000 dolara u gotovini. Nekoliko medija sinoć je javilo da je napadač napustio zgradu sa tri taoca i da je nepoznata njegova lokacija. Iz Gruzijskog ministarstva unutrašnjih poslova nema komentara o tim medijskim izvještajima. U klizištu u rudniku uglja na ostrvu Sumatra u Indoneziji, aktiviranom jakim kišama, poginulo je 11 rudara, saopštile su vlasti. Iz Agencije za krizne situacije kazali su da se klizište aktiviralo u tunelu rudnika na dubini od oko 20 metara. Spasilačke ekipe izvukle su tijela nastradalih. Sezonske kiše i visoka plima u proteklih nekoliko dana izazvali su više desetina klizišta i poplave širom Indonezije. Meteorolozi su najavili nove padavine i u narednim danima. Nakon svijeta u dnevniku još nekoliko domaćih aktuelnosti. Nakon što smo sinoć u dnevniku objavili prilog o predizbornom plakatiranju na nedozvoljenim mjestima na području Pala, današnje fotografije svjedoče da su stranačke plakate uklonjene. Uklanjanje predizbornih plakata nakon priloga naše TV kuće dokaz je koliko je značajna medijska uloga u ukazivanju na sve nepravilnosti u društvu. S obzirom na to da je plakatiranje na nedozvoljenim mjestima kažnjivo prema odluci općinske komunalne policije, ostaje da vidimo hoće li biti sankcionisana stranka čiji su plakati bili izlijepljeni na nedozvoljenim mjestima. A u Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo večeras počinje trodnevna manifestacija ogledalo epskog stvaralaštva pod motom Žene junaci epskih pjesama. Manifestaciju je organizovalo Guslarsko društvo Filip Višnjić, a centralni program manifestacije bit će održan sutra od 19:00, kada će biti izveden muzičko-scenski prikaz Žene junaci epskih pjesama. U ovom scenskom izvođenju kroz kosovski i postkosovski ciklus prikazat će realnu poziciju žene i okvire u kojima se stvaraju izuzetni savremeni likovi epskih junakinja, naveli su organizatori. Zbog ograničenog broja gledalaca, radi poštivanja propisanih epidemioloških mjera i preporuka, scenski prikaz bit će snimljen i emitovan na internet televiziji Ljudi govore. Dnevnik je završen, a od 20:00 na programu OSM televizije se specijal Izbori zakupljen termin u kojem gostuje Nenad Vuković, kandidat SDS-a i PDP-a za načelnika opštine Pale. Hvala za pažnju i ugodno večer uz program OSM televizije. Propao i drugi Dodikov pokušaj dogovora sa Nešićem. DNS ostaje pri odluci o napuštanju koalicije sa SNSD-om. U Republici Srpskoj 387 novozaraženih virusom korona, preminula 3 pacijenta. U Istočnom Sarajevu 61 novozaražena osoba, od kojih je 48 sa Pala. Jugović zbog predizborne kampanje zanemario zdravlje građana, upozorili iz SDS-a. Krizni štab Srbije nije uveo mjeru obaveznog PCR testiranja prilikom ulaska u Srbiju. Sutra pretežno sunčano.